U obnovu i opremanje zdravstvenih ustanova koje bi trebalo da se završe u naredne 4 godine biće uloženo 1 milijardu evra, pišu novosti. A direktor Kancelarije za javne ulaganja Marko Blagojević kaže da je ovim projektom obuhvaćeno oko 100 ustanova širom Srbije, od domova zdravlja do kliničkih centara. U nekima su radovi završeni ili se privode kraju, a u nekima počinju ili se pripremaju javne nabavke. Dinar će u ponedeljak 19. avgusta imati prema evru približno istu vrednost kao u petak. Zvanični srednji kurs iznosit će 117,77 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio za 0,2% na 106,31 dinar za dolar. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je poručio da su osobe sa invaliditetom ravnopravni članovi društva i da će ministarstvo nastojati da svakoj grupaciji osoba sa invaliditetom omogući da oblikuje, izražava i realizuje svoje razvojne potrebe. Ministar je najavio da će ministarstvo podržati obeležavanje Međunarodnog dana Belog štapa, koji će biti održan 15. oktobra. Ministar zadužen za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća Srbije Milan Krkobabić izjavio je da je za nepune 2,5 godine u Srbiji formirano 550 zadruga. Akcija 500 zadruga u 500 sela je postigla svoj cilj, ali nastavljamo. Jer nam je cilj da svako veće selo u Srbiji ima zadrugu, zato što bez takvog udruživanja ne možemo govoriti o opstanku sela, kazao je on u oči okruglog stola za drugarstvo juče, danas, sutra u Palati Srbija. Ocenio je da je osnivanje toliko zadruga predstavlja preporod za drugarstvo u Srbiji, čime je otklonjeno nepoverenje poljoprivrednika u taj oblik njihove organizacije. Krkobabić, koji je i kopredsjednik nacionalnog tima za preporod sela Srbije, naveo je da se u 550 velikih sela Srbije oko novih zadruga okupilo u proseku 5 do 10 domaćinstava sa još 20 do 100 domaćinstava kooperanata. Poljoprivredno dobro Zaječar nastavlja sa berbom šljiva na plantaži voćno-loznog rasadnika u Grljanu od ponedeljka 19. avgusta. Relacija prevoza ostaje ista, a isplata beračima je svakog radnog dana od 13 do 15 sati u krugu poljoprivrednog dobra. Štrabak DOO Ogranak preduzeća za puteve Zaječar izvodit će radove na sanaciji kolovoza kod sela Jezero, nadomak Sokobanje i kod mlesta Vlasina. Radovi na preslačenju kolovoza će se izvoditi od ponedeljka 19. do 23. avgusta od 9 do 17 sati. U tom periodu doći će do povremenih obustava saobraćaja. Saobraćaj će biti regulisan privremenom saobraćajnom signalizacijom. Služba za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja i radiološka služba Opšte bolnice Zaječar obavljaće u avgustu mamografske preglede dojki ženama rođenim 1956. godine od 10 do 12 sati. Crveni krst Zaječar u okviru letnje kampanje dobrovoljnog davalaštva krvi u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Niša u sredu 21. avgusta sprovešće još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će se održati u Krvskoj ulici od 9 do 14 sati. U Zaječaru danas pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 29 stepeni.